Pozdrav svima, u ovom videu radimo mnogo ugao. Odrediti pravilo mnogo ugao ako je u primjeru pod A njegov spolješnji ugao 30 stepeni, pod B njegov unutrašnji ugao 135 stepeni i pod C njegov centralni ugao 45 stepeni. Dakle, u primjeru pod A imamo da je spolješnji ugao, obeležit ću ga sa beta n, jednako 30 stepeni. Spolješnji ugao se inače izračunava kao 360 stepeni kroz n. N predstavlja broj stranica, odnosno broj uglova ili ti broj temena mnogo ugla. Ovo 360 stepeni je u stvari zbir spolješnjih uglova koji je za sve mnogo uglove isti. Dakle, kod svih mnogo uglova iznosi 360 stepeni. I sad iz ove formule ja imam da je 30 stepeni jednako 360 stepeni kroz n. Dakle, odavde ću dobiti da je u stvari n jednako 360 stepeni podeljeno sa 30 stepeni. I dobit ću da je n jednako, 0 i 0 se skrati, ostaje 36 podeljeno sa 3, što je 12. Dakle, u pitanju je 12. ugao. Pod B imamo da je njegov unutrašnji ugao 135 stepeni. Dakle, ovaj sad primjer je za nijansu teži od ovog prvog. Ajmo da vidimo. Dakle, unutrašnji ugao, obeležavamo ga sa alfa n je 135 stepeni. Alfa n se izračunava po formuli Sn kroz n. Te je Sn, dakle, zbir unutrašnjih uglova. Dakle, n smo već rekli da je broj tih uglova. E sad, s obzirom da mi nemamo Sn, mi ćemo pisati da je 135 stepeni jednako i ovdje umjesto Sn koristimo formulu za njegovo izračunavanje. Formula je n minus 2 pa puta 180 stepeni i prepišemo ovo kroz n. Ovdje mogu da stavim kroz 1 pa da unakrsno množim. Pošto množim sa jedinicom, dakle 1 puta n minus 2 puta 180, sve će ostati isto. Dakle, samo prepišem da je jednako, ovdje imam 135 stepeni puta n. I sad da sredimo ovu prvu stranu, dakle, množit će ovo 180 i jedan i drugi broj u okviru zagrade, pa ćemo dobiti 180 stepeni puta n, minus 2 puta 180 je minus 360 stepeni, da je jednako 135 stepeni puta n. Sad poznate na jednu, nepoznate na drugu, pa ću ja dobiti 180 n minus 135 stepeni n. Dakle, kad prebacujemo sa jednu na drugu stranu, onda menjamo i znak broja. Dakle, ovdje je bilo minus 360, sad će biti plus 360 stepeni. I odavde sad mi dobijamo 180 minus 135 je 45 stepeni puta n, da je jednako 360 stepeni. I n će biti jednako 360 stepeni kroz 45 stepeni. Ajmo da vidimo koliko se to 45 sadrazi u 360. Dakle, to bi bilo jedno 8 puta. Dakle, n će biti 8. U pitanju je 8. ugao. I ostaje nam posljednji primjer pod C. Dakle, njegov centralni ugao obeležavamo sa fi n je 45 stepeni. Ono što znamo za centralni ugao jeste da je on isti kao i spoljašnji ugao. Pa će se dobiti na isti način, kao 360 stepeni kroz n. Odnosno, imat ćemo da je 45 stepeni jednako 360 stepeni kroz n. I odavde sledi da je n jednako 360 stepeni podeljeno sa 45 stepeni. Odnosno, sledi da je n jednako, već smo imali malo pre, n je jednako 8. Dakle, u pitanju je 8. ugao. To bi bilo to. Pozdrav!